Sporazum Srbije i NATO-a u oblasti logističke podrške obezbedit će pripadnicima NATO-a slobodan prolaz kroz čitavu Srbiju, dok će ulazak u zabranjene bezbednosne zone usaglašavati sa našim nadležnim organima. Sporazumom je predviđeno da se osoblju NATO-a na njihov zahtev mora odobriti pristup svim državnim i privatnim objektima u kojima se radi, uključujući i one u kojima se obavljaju ispitivanja i probe. Pripadnici NATO-a također će dobiti sve privilegije koje sleduju diplomatama po Bečkoj konvenciji. Između ostalog, biće oslobođeni plaćanja poreza kako na plate koje dobijaju od NATO-a, tako i na bilo koju drugu vrstu prihoda koje dobiju izvan Srbije. Sporazum također omogućava pripadnicima NATO-a da sa našom vojskom razmenjuju poverljive informacije i opremu. Potpisivanje sporazuma o saradnji sa NATO-om je protivustavan i antisrpski čin kojim je Republika Srbija pretvorena u NATO koloniju, iako formalno nije pristupila ovom zločinačkom paktu. Srpski radikali smatraju da je NATO alijansa totalitarni instrument koji je svoju pravu ratnu ulogu odigrao upravo na Balkanu, nemilosrdno napadajući srpske teritorije i srpski narod. Tokom 78 dana NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije život je izgubilo oko 2.500 ljudi, a ranjeno je više od 12.500. U bombardovanju je uništeno i oštećeno 25.000 stambenih objekata, onesposobljeno 470 km puteva i 595 km pruga. Oštećeno je 14 aerodroma, 19 bolnica, 20 domova zdravlja, 18 vrtića, 69 škola, 176 spomenika kulture i 44 mosta. Materijalna šteta je procenjena na preko 100 milijardi dolara. Na Srbiju je tokom NATO bombardovanja bačeno 15 tona osiromašenog uranijuma, koji je ostavio ozbiljne posledice na zdravlje građana, zbog čega je Srbija danas prva zemlja u Evropi po smrtnosti od malignih oboljenja. Ogromna materijalna i nematerijalna šteta koju je NATO bombardovanje nanelo našoj državi dovoljan je razlog da ni jedna vlast nikada i ni u kom obliku ne sarađuje sa ovom zločinačkom organizacijom. Aktuelni režim, predvođen Srpskom naprednom strankom, nema pravo da u ime svih građana Republike Srbije prihvata vojnu i bezbednosnu okupaciju naše države od strane NATO pakta. Srpska radikalna stranka zahteva hitno poništavanje sporazuma o saradnji sa NATO-om, kao i poništavanje svih prethodno usvojenih sporazuma između Republike Srbije i NATO pakta. Pre svega insistiramo na poništavanju individualnog akcionog plana partnerstvo sa NATO paktom, kojim se poništava vojna neutralnost, a Srbija svodi na nivo britansko-američke kolonije. Također zahtevamo da se Kancelarija za vezu sa NATO-om izmesti iz zgrade Generalštaba Vojske Srbije u neki drugi zakupljeni objekat. Više puta smo upozoravali da je članstvo u Evropskoj uniji uslovljeno prodajom Kosova i Metohije i članstvom u NATO paktu. Srpski radikali će odmah po dolasku na vlast obustaviti proces evroatlantskih integracija i usmeriti spoljno-politički kurs Srbije ka što užoj saradnji sa prijateljskom Ruskom federacijom.